Vlada Republike Srbije prepoznala je veliki značaj kulture i kulturnog nasleđa i njihov potencijal za razvoj naše zemlje, usvojivši nekoliko dokumenata koji će doprineti uspešnijem pozicioniranju Srbije na kulturnoj mapi Evrope i sveta, kaže narodna poslanica Olja Petrović. U okviru ovog projekta, za koji je predviđeno ukupno 30 miliona evra, zajam banke pokriva 20 miliona evra i 10 miliona evra finansiraće se iz budžeta Republike Srbije i drugih zajmova i donacija. Na izuzetno zadovoljstvo nas Piroćanaca, pored Narodnog pozorišta u Beogradu, pored Muzeja Jugoslavije i ostalih ustanova u Beogradu, ali i širom Srbije koje su se našle na ovoj listi ustanova koje su obuhvaćene finansiranjem projekta, nalazi se i više funkcionalni kulturni centar u Pirotu, kod nas je poznatiji kao Dom vojske koji se nalazi u samom centru našeg grada. Krajem 2019. godine u budžetu grada predložena je rekonstrukcija Doma vojske. Naredne godine, u jeku pandemije koronavirusa, menjali su se prioriteti, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Za rekonstrukciju Doma vojske iz projektnog zajma Infrastruktura u kulturi biće izdvojeno oko 200 miliona dinara, kaže Vasić, objašnjavajući šta podrazumeva rekonstrukcija. Podrazumeva sređivanje fasade, čak i nadogradnju ravnog krova, sređivanje nekih prostorija unutra na nivou optimalnih prostorija, kao što je u podrumu, sad znamo otprilike mi koji smo u toku šta je u podrumu stanje očajno, da tamo odvojimo prostor i za neke kulturne dešavanja, kao što je vežbanje folklora ili nekih sličnih manifestacija, za prostor za dom kulture, za pozorište, da sredimo biblioteku, dakle biće to obimni radovi, 200 miliona dinara naravno nije malo. Očekuju se razgovori sa resornim ministarstvom oko realizacije projekta, dodaje Vasić. Grad Pirot često se pominje kao primjer dobre prakse kada je reč o realizaciji važnih infrastrukturnih projekata i o saradnji na relaciji lokalna samouprava Vlada Srbije.